Bio je maj i da smo svakodnevno i predano bilježili ono što nam se dešavalo tokom 31 dana prošlog mjeseca, sigurno bismo propustili neki detalj koji nam je u jednom trenu bio važan i drag. Uostalom, ko bi još uspio da zapiše sve nijanse plave na jutarnjem nebu nad Novim, sve mirise koji su donijeli proljeće i proljećne kiše, svaki šum talasa, sva šaputanja vjetra ili sve susrete i razgovore sa ljudima, sve događaje koji su nam se činili važni, a onda smo ih brzo zaboravljali. Bio je maj. Spakujmo u nama znane pregrade sjećanja najljepše od prošlog mjeseca i pozdravimo osunčani juni, nalazeći u svakom danu novog mjeseca ono što može da nahrani dušu ljubavlju i nadom. Dobro jutro, Herceg Novi, i dobro nam došli u prvo junsko jutro. A prvo junsko jutro nam je takvo ove godine da nam treba poneki džemperić ili neka jaknica još uvijek. 14 stepeni je jutro zbilo, dosta vlage u vazduhu, ali je ovo osunčano nebo najavljuje jedan lijep dan pred nama i započnimo ovo naše današnje društvo, ovo naše današnje druženje u lijepom društvu i uz dobru muziku. Osam sati, pet minuta, pet, šest. Brzo vrijeme ide kada smo u dobrom društvu i evo, sada da vrijeme brže proteče uz talase i sliku radio televizije Herceg Novi pobrinuće se i Ivana Vlaović koja je ovoga puta i ovoga jutra sa mnom u našem radijskom studiju. I da čujemo mi sada blok servisnih informacija koji Ivana svakog jutra pripremi. Ivana, dobro jutro. Dobro jutro, slađo, pozdrav svima koji nas slušaju i gledaju. Je nam hladno bilo ovog jutra? Jeste hladnjikavo. Još 15, uvijek. 15 stepeni je trenutno. Aj, raste, pomalo raste. Jeste. Ali dok li će da raste temperatura? Do 25 danas. Opa. Temperatura mora 23 stepena. Uh-huh. Da, za dva viša nego juče. To je sad već onako vrlo lijepa temperatura za poći do plaže, kupati se, uživati. Samo da još malo toplije na polju. Pa ne možemo, pa sad sve da imamo. Vrijeme je do kraja dana, pretežno sunčano, uz umjeren do pojačane razvoj oblačnosti. Kratkotrajno moguća kiša ili pljusak i grmljavina. Vjetar sjevernih smjerova, slab do umjeren, ponegdje i pojačan. Jutarnja temperatura vazduha do 16, kao što sam rekla, najviša dnevna će biti do 25 stepeni. Zbog radova na sanaciji kvara na vodovodnoj mreži, bez vode će do 12 sati biti potrošači iz ulice Travunija u Igalu, saopštili su iz tehničke službe vodovoda. Autobuski saobraćaj se i ovog jutra odvija po redu vožnje, nema kašnjenja, a mjesta ima u svim pravcima. Stigli su Ozlem iz Leskovca i Bambus iz Beograda. Sada bi negdje trebao da stigne i Blue Line iz Novog Sada i Jadran Express iz Beograda. Oko 8.30 trebao bi stići Niš Express iz Niša. Kada je riječ o međunarodnim polascima, nova linija Trebinja, Blue Line ka Trebinju, polazak je svakog dana u 8, a povratak u 9 sati. Jadran Express ka Beogradu kreće u 15, Bambus u 16 i Lasta u 21 sat. Niš Express ka Nišu polazi u 17, Božurka Subotici u 17.40, potom Blue Line ka Novom Sadu u 20 i Centra Trans ka Palama u 21 sat. Pojačava se ovaj autobuski saobraćaj, evo sve više nekih novih linija, očigledno postoji potreba i ja vjerujem zaista da nećemo još dugo čekati i nadamo se da vidimo veći broj ljudi u našem gradu i na našim plažama. Čekamo ljeto, 1. jun je, temperature još malo tu unose zabunu u naše redove, ali dobro je. Biće dobro, stiže nam ljeto i stižu i gosti polako, ali o tom potom u nastavku emisije da vidimo sad dalje kada je u pitanju željeznički saobraćaj. I dalje funkcioniše po zimskom redu vožnje, polazak iz Bara ka Beogradu je 19, povratak je planiran u 21 sat i 10 minuta. Kada je riječ o avioprevozu sa Tivatskog aerodroma, danas su planirana dva leta ka Beogradu u 11.45 i 18 sati i 40 minuta. Sa Podgoričkog aerodroma danas pet letova, dva ka Beogradu te po jedan ka Sarajevu, Istanbulu i Kijevu.
Saobraćaj se u većem dijelu zemlje odvija po suvim kolovozima. Na mjestima gdje se izvode radovi saobraća se jednom trakom naizmjenično bez dužih zadržavanja. Informativni centar zajedno sa službom pomoći na putu na usluzi je građanima neprekidno 24 sata. Informacije se mogu dobiti putem telefona 19807 020 234 999 i 063 239 987. I to bi bilo to što se tiče ovog servisnog bloka koji uvijek završavamo informacijama iz Automoto Saveza Crne Gore. Dakle, važno je da su nam drumovi široki, prohodni i da ljudi mogu lijepo da putuju, da stižu do nas i da se stigne od tačke A, kako se to kaže, od tačke A do tačke B. Naravno, evo toliko, šalim se naravno, ali toliko za ovaj blok servisnih informacija. Ajde opet malo da čujemo neku lijepu muzičku numeru, pa ćemo nastaviti sa pregledom svih onih aktuelnih tema u našem gradu. I evo, 1. jun trebalo bi da onako i zvanično označi jednu prekretnicu u dočeku turističke sezone, hajde tako da kažemo. Uglavnom, tokom predstojeće turističke sezone za očekivati je veći broj posjetilaca u našem gradu, što podrazumijeva i pojačane kontrole od strane pripadnika Centra bezbjednosti i granične policije. Osim redovnih, kontrolisaće i poštovanje epidemioloških mjera koje budu na snazi. Sprečavanje i suzbijanje kriminalnih djela i kontrola saobraćajnih gužvi bit će prioriteti policijskih službi tokom ljetnje sezone. Shodno aktuelnoj situaciji, kontrolisat će i poštovanje važećih epidemioloških mjera. Centar bezbjednosti u saradnji sa upravom policije u skladu sa procjenom će insistirati na neophodnom angažovanju službenika iz drugih organizacijnih jedinica, kao što sam već rekao, tokom ljetnje turističke sezone. U skladu sa procjenama i planovima koji su već u izradi, zahtijevaće se povećanje broja službenika motociklista za ispomoć u toku ljetnje turističke sezone. Također, u cilju bezbjednog odvijanja turističke sezone, već se otpočelo sa pojedinim aktivnostima i tokom trajanja sezone preduzimaće se niz preventivnih aktivnosti kako bi se na što veći nivo podiglo ukupno stanje bezbjednosti. U dogovoru sa predstavnicima lokalne uprave, mjesnih zajednica, škola, agencija, hotela i drugih subjekata koji pružaju usluge, zahtijevat će se registracija svih gostiju i radne snage. Ovo je sve iz razloga što neprijavljena lica koja borave sa drugih područja u prethodnim godinama su registrovana kao najčešći izvršioci krivičnih djela, u pojedinim slučajevima čak i preko 35%. A posebno krivičnih djela imovinskog kriminaliteta u toku turističke sezone. U regulisanju saobraćajnih gužvi podršku će pružiti i pripadnici granične policije koji spremno dočekuju predstojeću ljetnju sezonu. Očekujemo od 1. jula ispomoć iz drugih organizacionih jedinica sektora granične policije, tako da ćemo raspolagati sa dovoljno ljudskog i tehničkog kapaciteta radi izvršanja svih zadataka u predstojećoj turističkoj sezoni. Što se tiče Debelog Brijega, infrastruktura je odlična, tu nemamo nikakvih problema. Očekuje se rješavanje problema graničnog prelaza Sitnica, prelazak na granični prelaz Zupci i formiranje zajedničkog graničnog prelaza. Uz pojačane kontrole tokom turističke sezone, službe Centra bezbjednosti i granične policije nastavit će i sa redovnim aktivnostima. A zbog loših vremenskih uslova tokom prethodnog perioda, ali uzimajući u obzir financijsku i epidemiološku situaciju, Morsko dobro produžilo je rok zakupcima plaža da kupalište stave u funkciju do 1. juna. Ekipa radio televizije Herceg Novi provjeravala je da li su novske plaže spremne za početak turističke sezone. Po novskim plažama već se mogu vidjeti kupači. Međutim, većina kupališta još nije spremna za turiste. Da li zbog nestabilnih vremenskih prilika ili neizvjesnog početka turističke sezone, tek mnogi čekaju posljednji trenutak za postavljanje mobilijara.
Ipak, dugogodišnji turistički radnici još od početka maja spremili su svoja kupališta i ugostiteljske objekte za goste. Kao i svih prethodnih 20 godina, ja to uvijek radim 1. maja, kako je i propisano, tako sam uradio i ove godine sa kupalištem. I ponosim se time, bez obzira što još uvijek, kao što vidite, nema gostiju, ne zbog toga što ih možda ne bi bilo, da je malo bolje i vrijeme. Juče i danas je lošije vrijeme, prethodnih dana je bilo i gostiju značajno više nego što ima danas, ali i vrijeme će se poboljšati narednih dana i očekujem da će ova turistička sezona zaista biti onako kako već svi priželjkujemo na neki način, jer protekla je bila takva kakva je bila, okolnosti su bile u kojima smo morali da se snalazimo. Ugostitelji tradicionalno ne očekuju u predsezoni veliki broj gostiju, pa su tako za početak u funkciju stavili samo dio kapaciteta. Prije par dana smo onako krenuli da sređujemo i uređujemo plažu, sve je još u toku pripreme, sutra je kao što znate prvi, kreće sve da je u funkciji, još malo nam je nešto ostalo da kompletiramo, u principu pomalo ima gosti i snalazimo se. Prilike za 10-15 dana, zavisi od gostiju i turista. Malo vrijeme ne ide na ruku u gostiteljima, evo malo je promjenjivo, ali kod vas je ovdje puno. Kako ste zadovoljni, evo od kako ste otvorili i plažu i plažni bar, imali ljudi? Pa pomalo bude. Bilo je sad oko 1. maja gostiju i čekamo. Dakle, bude, trebalo bi da bude dobro. Iako smo navikli da u ovom periodu ranijih godina bude mnogo više turista, godina koja je protekla u znaku pandemije ostavila je posljedice koje su se odrazile i na početak ove sezone. Ipak, zbog znatno povoljnije epidemiološke situacije i liberalnih mjera, svi sa mnogo više optimizma očekuju ljeto. Za sada, zbog vremenskih uslova tokom prethodnog perioda, ali i epidemiološke situacije, morsko dobro produžilo je rok zakupcima plaža da kupališta stave u funkciju do 1. juna. Ponovno smo u studiju Radio Televizije Herceg Novi, pratite Novsko jutro, nastavljamo pregled aktuelnih tema u našem gradu. Posljedice pandemije osjete se u svim društvenim segmentima i podstanari su u teškom položaju. Tražili su od nadležnih pomoć kako bi prebrodili krizu, međutim, osim nekih obećanja, nisu u stvari ništa konkretno ni dobili. Stoga su podstanari najavili protest. Udruženje podstanara Crne Gore Moj dom najavilo je okupljanje ispred zgrade vlade Crne Gore kako bi iskazali nezadovoljstvo zbog odluke da se građanima pomogne subvencijama na utrošenu električnu energiju u naredna 3 mjeseca, a kojom su podstanari izostavljeni. Iz ovog udruženja smatraju da je podstanarima ovo pravo uskraćeno s obzirom da ga mogu ostvariti samo lica na koja se vode brojila o utrošenoj električnoj energiji. Na skupu će iznijeti probleme sa kojima se danas nose podstanari više nego ikada do sad. Pozivaju sve ljude dobre volje da se pridruže u borbi za pravdu i budu na protestu 6.6.2001. u 18 časova, navodi se u saopštenju ovog udruženja. Građanski biro u zgradi opštine će od utorka 1. juna raditi do 19 časova. Službenici će sa strankama raditi 3 sata duže nego u zimskom dijelu godine, čime će biti omogućeno većim broj građana da predaju svoje zahtjeve i dobiju informacije u vezi sa radom lokalne uprave. Ovaj režim rada građanskog biroa važiće do 1. oktobra 2021. godine, čime je omogućeno većem broju građana da predaju svoje zahtjeve i dobiju informacije u vezi sa radom lokalne uprave. Direkcija za imovinu i zastupanje objavila je javni poziv za davanje u zakup objekata i lokacije za postavljanje privremenih objekata sezonskog karaktera putem javnog nadmetanja za period od 1.7. do 15.9.2021. godine. Riječ je o više lokacija u naseljima Topla i Galomeljine i Herceg Novi. Rok za podnošenje ponuda je 9. jun. Javno nadmetanje aukcija će se održati 10. i 11. juna u 9.30 u prostoriji
prostorijama opštine Herceg Novi u prisustvu prijavljenih i registrovanih učesnika za nadmetanje. Bliža obavještenja po osnovu ovog javnog poziva se mogu dobiti na telefon 031 321 052, lokal 257, ili neposredno u kancelarijama Direkcije za imovinu i zastupanje u zgradi opštine Herceg Novi u vrijeme prijema stranaka. Na polovini smo našeg jutrošnjeg druženja u okviru Novskog jutra i dalje pričamo o predstojećoj ljetnjoj turističkoj sezoni. Kako se sezona primiče, tako se i pojačava intenzitet saobraćaja. Imamo najavu dvije nove linije, nove crnogorske aviokompanije koje bi trebalo da startuju već krajem juna. Air Montenegro će uspostaviti dodatne direktne aviolinije iz Tivta ka Banja Luci od 27. juna i ka Ljubljani od 29. juna, saopšteno iz te kompanije. Povratne karte za ove destinacije će se kretati od 89 eura za Banja Luku i od 129 eura za Ljubljanu. Naši avioni će dovoditi putnike iz Ljubljane 3 puta sedmično, dok će iz Banja Luke letiti tokom ljetnje sezone 2 puta sedmično. U narednom periodu očekujemo uspostavljanje dodatnih aviolinija ka novim destinacijama, navodi se u saopštenju. Iz kompanije podsjećaju da je i dalje u toku promotivna akcija na povratne karte iz Podgorice ili Tivta za Beograd od 109 eura. Novi red vožnje gradskog i prigradskog prevoza u Herceg Novom počinje utorak 1. juna, saopštavaju iz lokalnog autoprevoznika Blue Line. Prvi polazak iz Igala za Kamenare je u 5:30, dok posljednji autobus na istoj relaciji polazi u ponoć. Iz Kamenara prvi autobus za Igalo polazi u 5:20, dok je posljednji polazak u 50 minuta iza ponoći. Polasi autobusa su na svakih 30 minuta, dok su nedjeljom na pun sat iz Igala, a na sat i 50 minuta iz Kamenara. Služba zaštite i spašavanja, vatrogasna jedinica opštine Herceg Novi, obavještava sve ustanove, preduzeće i građane da je na teritoriju opštine Herceg Novi zabranjeno svako loženje i upotreba vatre u vremenskom trajanju od 1. juna do 30. septembra 2021. godine. Također apeluju na sve građane da ne bacaju zapaljene opuške od cigareta i svojih automobila prilikom vožnje, a o eventualnoj pojavi požara odmah obavijeste dežurni telefon opštinske vatrogasne jedinice 123. Nakon ovog kratkog, ali lijepog muzičkog predaha, ponovo smo u studiju Radio Televizije Herceg Novi. Pratite Novsko jutro, pričamo o gradskim temama. Pripadnici službe komunalne policije i inspekcijskog nadzora protekle sedmice obavili su ukupno 123 kontrole, od čega je 68 bilo iz oblasti komunalnog reda, 33 iz saobraćaja, 17 se odnosilo na zelenilo i 5 kontrola bilo je iz stambene oblasti. Prema riječima načelnice službe komunalne policije i inspekcijskog nadzora u opštini Herceg Novi, Marije Bošković, tokom vikenda njihovi službenici su pružali asistenciju prilikom održavanja autotrke PODI 2021. na osnovu rješenja Sekretarijata za komunalne djelatnosti. Ova manifestacija je protekla bez narušavanja komunalnog reda, a u skladu sa pravilnikom ove autotrke i operativnog plana na službe. U proteklom periodu službenici su obavljali pojačane kontrole saobraćaja i nepropisnog parkiranja vozila i autotaksi vozila. Također su kontrolisali odlaganje otpada, posebno na dijelu šetališta, a s obzirom da je već počelo sa uređenjem plaža. Intenzivirana je kontrola zelenih površina, parkova, stepeništa i drugih javnih površina u svrhu pripreme turističke sezone, navela je Bošković. Komunalna policija pojačala je kontrolu rada ugostiteljskih objekata. Podsjetit ćemo još jednom, prije nego što pređemo na teme iz kulture, podsjetit ćemo još jednom na to da je
Vrijeme do kraja dana pretežno sunčano uz umjeren do pojačan razvoj oblačnosti. Kratkotrajno je moguća kiša ili pljusak i grmljavina. Vjetar sjevernih smjerova slab do umjeren, ponegdje i pojačan, a jutarnja temperatura vazduha do 16 stepeni, a najviša dnevna danas se očekuje do 25 stepeni. I eto tako, to bi bilo to što se tiče nekih aktuelnih gradskih tema i onih koji nas interesuju ovog trenutka, da bismo što bolje funkcionisali kroz ovaj dan. A sad je red da prijeđemo ipak na neke ljepše teme. Primavera, vesela manifestacija u slavu proljeća, života, dolaska ljeta i svakako u čast prirode koja nas okružuje, a koju u svakom trenutku valja čuvati, održana je na terasi gradske kafane i u parku Boka minulog vikenda. A to je jedna od poznatih stađunskih fešti nevladine organizacije Ruke. Pa pogledajte u narednim minutima kako je bilo. Na terasi gradske kafane priređena je Primavera, peta u nizu i jedna od poznatih stađunskih fešti nevladine organizacije Ruke. Uz rukotvorine koje su izložene na maloj terasi, radionice za djecu kako napraviti hvatače snova, preko ekološke sekcije učenika osnovne škole Dašo Pavičić, sasvim je sigurno da je svako od posjetilaca našao nešto za sebe, uživao u kreativnosti i umijeću izlagača. Sa sadržajima jednog od štandova upoznala nas je vrijedna djevojčica koja je izložene artikle pripremala zajedno sa mamom. Ovdje imamo džemove od naranđe i od smokve, pa onda narancini, pa sapuni, pa lavande, pa neki broševi, so za kadu, sveće, razni mirisi i to. Dobro, šta su tebi ovdje najviše sviđa? Pa, meni se najviše sviđaju ovi narancini, oni nisu ni slatki, nisu ni preslatki, da manje su kako treba i zdravi su, mislim, iako imaju malo šećera, ipak. Meni se... A što voliš najviše da praviš? Pa, volim najviše da pomažem mami oko pravljenja sapuna i to tako, ili pakovanja lavande ili tako nešto. Svu ljepotu ručnog rada dočarali su odjevni predmeti nastali pletenjem i heklanjem, već pomalo zaboravljenom tehnikom izrade. Pa izlažemo rukotvorine, odjevne predmete, heklane, pletane. To je ono što smo radili ove zime i pripremili se za proljeće i ljeto. Koliko znače ovakve fešte? Kakva je to prilika za vas? Da li je to podrška za razvoj u neku ruku preduzetništva? Pa, velika je podrška zato što pokažemo ono što imamo. Što smo se trudili da uradimo, sad imamo priliku da pokažemo to. Hvatači snova kao dio religijskog vjerovanja danas imaju dekoracijsku funkciju. Riječ je o južnoameričkoj kulturi, riječ je o nama poznatima ljudima, Indijancima. Oni su pravili hvatače snova da bi svoju djecu zaštitili od loših snova noćnih mora. Hvatači se uglavnom kače ili na uzglavlju iznad kreveta ili na prozoru, jer se vjeruje da hvatači ulaze kroz prozor. Priča je da san kada uđe, on se zaplete, svaki loši san se zaplete u mrežu, a svaki dobri san se nisperije. Da, spusti do glave sanjača. Je li teško napraviti? Koliko vam je potrebno da izradite jedan? Pa zavisi od veličine, zavisi od već svega što stavim u njega. Tako da nekad mi treba nekoliko dana, pravi minijaturne koji uzmu po, eto, možda sat, dva vremena. Tako da zavisi ono, od već od ideje. Svi prisutni su mogli svijet da pogledaju kroz neke ljepše šarene prozore. Oni su svi nastali od belog bora, inače u pitanju je 100% ručni rad i za njihovu izradu je potrebno 3 do 5 dana. Tu su i kućice za ptice. Kućice za ptice su od moje drugarice. Isto tako ručni rad i isto je dosta tako nekih 3 do 5 dana isto je potrebno za njihovu izradu. Koliko su ovakvi festivali dobre prilike da se podrži u neku ruku i preduzetništvo? Svakako mislim da su dobri. Mislim da pre svega steknete različita poznanstva i vidjet ćemo, nadam se da u to u nekoj perspektivi bude sve još bolje. Naravno,
turističko mesto je Herceg Novi, nadam se da će okupiti više ljudi i još više turista. Plato nekadašnje hotela Rudnik bio je prostor za ekološku edukaciju. Učenici osnovne škole Dašo Pavičić izveli su vitaminsku jadikovku, zatim predstavili ljekovito bilje koje je dobro za borbu protiv COVID-19, ali i program Obucimo naranče. Tim performansom željeli su da skrenu pažnju na devastaciju citrusa u našoj opštini. Ove dvije naranče na Rudniku su, na platovu Rudnika, su na neki način simbol i jedan od simbola Herceg Novo i kao što vidite ne izgledaju baš najbolje, pa hoćemo na ovaj način da ih prikažemo da moramo da ih čuvamo jer su oni važni za naš grad, a nama su posebno važni jer su jedan od povoda zbog kojih smo započeli našu prvu stadionsku feštu, malu feštu od naranče, tako da ima i mnogo jedno simbolično značenje za nas. Odlično, oni liječe naranče. Da, da, ovo je kreativan način da se priđe ovom problemu, a nadam se da će biti neki praktični način. Također, ove trake i materijale su donirani od naših članova naše grupe Pleti i opleti, koja se bavi tim tradicionalnim rukotvornim tehnikama. Od planiranih aktivnosti preostaje tradicionalni izlet i radionica upoznavanja sa ljekovitim jestivim i začinskim biljem. Vjerovatno vas je ova priča inspirisala na kreativnost, da nešto stvarate. Ako nije, možda će vas naredna rubrika inspirisati i nagnati da, ako ništa drugo, barem malo aktivirate maštu čitajući neku lijepu knjigu. Halo. Neću kroz dimnjak više, ja, neću. Emisija čeka, nova godina stiže. Nova godina, sve najbolje, ne, brate. Ne, nova epizoda. A nova, jo, izvini. Godina nije još, ajde. Izvini, i tebi se izvinjam i gledalcima. Ne znam kako vi, ali mene ovaj predpraznični pressing dokusuri. Nove godine svako malo, a prvi nikad očekate. Te urani da nabaviš jelku, te trči po poklone, po ukrase, puštaj bradu da djeci glumiš da mraza, vježbaj spuštanje na zimljak, čekaj u redu da registruješ irvasa, hoće sad i Snješka da im pravimo, čega? Evo, jučer mi baš zove jedan prijatelj iz Finske, kaže, oni gore naprave Snješka jednom godišnje i onda mu samo mrkvu mijenjaju. I da, apelima u ove predpraznične dane nikad kraja. Recimo još jednom, stop! Petata. Prateći društvene i tehnološke promjene kao i diktat tržišta, knjižarstvo se kroz istoriju mijenjalo. Nekad se teško dolazilo do knjige. Čitaocima su knjige dopremali putujući knjižari zvani knjižari torbari ili kodeovci. U savremenom svijetu u kojem dominiraju internet i veliki knjižarski lanci, knjiga je dostupnija nego ikad i ne samo u štampanom izdanju. Ipak, posebno mjesto kod zaljubljenika u knjigu zadržat će male, ljupke klasične knjižare iz prošlih vremena, kao tajni prolazi u paralelne svjetove. Knjižara jučerašnjih dana, Amy Peterson, dirljiva je lirska priča o ljubavi porodici, o iseljiteljskoj moći zajednice, ali i podsjetnik da prošlost determiniše ono što ćemo jednog dana postati. Miranda je odrastala među policama knjižare njenog ujaka Billy-a, ekscentričnog tipa, gdje je razgledala, listala, čitala knjige i rješavala zagonetke koje on izmišljao samo za nju. Međutim, na njen 12. rođendan Billy misteriozno nestaje. Punih 16 godina od njega neće biti ni traga, ni glasa. A onda stiže neočekivana vijest. Umro je, a knjižaru koja je na ivici bankrota u nasljedstvo je ostavio upravo Mirandi. Vraćajući se u prostor u kome je odrastala, Miranda će na svakom koraku zaticati tragove koji joj je ujak ostavljao što na stranicama knjiga, što u fiokama njegove sobe, ali i u slovima njenog imena. Ovaj roman predstavlja omaž ljubiteljima knjiga i duhu Los Angelesa. Oni koji ga pročitaju osjetit će bar djeliš zagonetke, prstohvat misterije, komadić snova o jednoj burnoj porodici, ali i pregršt onih koji govore o tome kako je nekada lijepo biti zaljubljen u knjige. Zanimljivo, iz knjižare So, knjižare koje definitivno pripada budućnost, prvi naslov i prvi predlog za danas, knjižara jučerašnjih dana, izdavač je Laguna. Izvini, ja bih je kupio, hoćeš li mi je upakovat, molim te?
Ho, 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 hoću. Izvini, deda Mrazovski sindrom. Književnost kao i psihologija ima terapeutsko dejstvo, s razlikom što književnost učini jezikom umjetnosti, a psihologija jezikom nauke. U svojim dramama Šekspir briljantnim uvidom u ljudsku prirodu daje odgovore na suštinska životna pitanja, što njegova djela stavlja izvan prostorno-vremenskih okvira. Ljubav je glavna pokretačka snaga većine Šekspirovih komičnih zapleta, ali pored ludosti ljubavi tu je i njena tragika. Za Šekspira ljubav je sila u kojoj se istovremeno prožimaju osjećanja spokojstva i harmonije, ono čemu svi stremimo, ali i osjećanje patnje i iracionalnog zbog kojeg od ljubavi zaziremo. Ovaj Joriče jadni, poznavao sam ga Horacio, kralj svih šaljivđija, teško je izvrsnijeg naći. E, gdje su sada tvoja ludovanja? Tvoji pljusci veselosti od kojih se nekada orilo za stolom, zar ničega ne osta da se naruga tvojoj iskeženosti? Izdalo te sve. Uf, dobra domaća, ali ja se vodim onom, jedna je dovoljno, dvije su premalo. Šekspir za zaljubljene je Alana Persija. Knjiga je koja krije recepte za svakodnevno uživanje u ljubavi. Velikan svjetske književnosti imao je dubok uvid u tajne ljubavi i o njima pisao sa mnogo razumijevanja i mudrosti, pa i ne čudi što i danas njegove drame i poezija predstavljaju moćno sredstvo za upoznavanje sa dubinama ljudskog srca. Od prvog poljupca do razočaranja, od zaljubljenosti do nemoguće ljubavi, od zajedničkog života pa do ljubomore, ova knjiga nam sa pozorišnih scena i iz pjesničkih antologija izvlači Šekspirovsku nauku o ljubavi, iz koje možemo naučiti mnogo toga. Ta nauka ne samo da nam obasjava svakodnevicu, nego nam i daje odgovore na mnoga zanimljiva pitanja, tipa zašto neki ljudi nemaju sreće u ljubavi, kako se izliječiti od iste, postoji li ljubav za cijeli život? E, na ovo pitanje vam mogu i ja dati odgovor. Postoji ljubav prema čitanju. Koje su to tajne zavođenja? Kako se boriti protiv ljubomore? Jednom riječju, inspirativna i osvježavajuća knjiga za sve one koji su voljeli, koji vole ili koji će voljeti. A za sve vas koji, recimo, više volite pivo od žestine, preporuku završavamo čuvenom šekspirovskom dilemom To beer or not to beer. Izdavač je Kreativni centar. Za one u koje polažemo sve naše nade u bolje i ljepše sutra, odabrali smo knjigu o tome kako je jedna luna naučila da oprosti i prihvati da smo različiti. Sviđa li vam se? A? Da, veoma. Vaše djelo? Pa, mogao bi reći da je ovo moje životno djelo. Ne. Tek sam ga opiturao. Sad ste se skroz zamazali. A šta mislite da mu udahne malo života? Red bi bio. Ah, lijepog dana, lijepe knjižare. Zagrli mjesec, kako romantičan naziv knjiga Danice Bogojević za mlađe čitaoce, koju je divno ilustrovala Aleksandra Ilić. Luna ide u novu školu, u pubertetu je, njene vlogove svi prate, treba da glumi u Romeo i Juliji, zatrpana je problemima, niko je ne razumije, a u sve to bit će da se pomalo i zaljubila. Ona smatra da su svi odrasli isti, da se ponašaju po istom obrascu, gledaju horor filmove, pa nije čudo što uglavnom donose sulude odluke. U rješavanju problema pomaže joj njen mlađi brat Jug, koji nije običan dječak, i jedna priča o začaranom psu. Ova knjiga nam govori o tome kako sazrijevanje i odrastanje donosi sa sobom mnoge strahove i zablude, a oni su u ovoj knjizi objašnjeni iz više uglova. Zagrli mjesec, topla je i pronicljiva priča koja govori o tome da prihvatanje istine donosi sa sobom i neizbježni dio magije. Izdavač je Laguna. Poštovani gledaoci, ovo je bila posljednja emisija u 2020. godini. Nova
samo što nije načinila svoj prvi korak, a ja vam je u ime tima knjižare SO i u ime ekipe koja uređuje i realizuje emisiju Svijetu knjiga, čestitam malo izmijenjenim stihovima pjesme koja se ovih dana najčešće čuje. Nova godina kuca na vratima, maske gore svi, maske gore svi, hajmo zajedno, hajdemo savjesno, budimo, budimo, hej, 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 društveno osvješteni. Ali, pazi prste. Volimo se podsjetiti ove rubrike, zaista rado gledana i uvijek su aktuelni ovi naslovi koje nam je Velibor znao preporučiti. Evo sad u nastavku emisije imamo još toliko vremena da vidimo šta se dešavalo na sportskim terenima. Najbolja crnogorska tenisarka Danka Kovinić igraće u drugom kolu Roland Garrosa. Danka je u uzbudljivom meču poslije 2 seta i 11 minuta igre. Poslije 2 sata i 11 minuta igre savladala domaću tenisarku Klaru Burel 2-0 u setovima. U narednom kolu danas Danka će se sastati sa Španjolkom Paulom Badosom. Novljanka Danka Kovinić slavila je u prvom kolu Roland Garrosa. Ona je u uzbudljivom meču poslije 2 sata i 11 minuta igre savladala domaću tenisarku Klaru Burel 2-0 u setovima 6-3, 7-6. Kovinić je posljednji put u drugom kolu nekog Grand Slam turnira igrala prošle godine na US Openu. Na Roland Garrosu to će biti nakon 6 godina. U narednom kolu utorak Danka će se sastati sa Španjolkom Paulom Badrosom, koja je bila bolja od Lauren Davis 2-0 u setovima 6-2, 7-6. U organizaciji Automoto sportskog kluba Podi u nedjelju je održana prva međunarodna brdska trka za šampiona Crne Gore, Podi 2021. U generalnom plasmanu prvo mjesto na stazi dugoj 3100 metara osvojio Nikola Asanović, član racing tima iz Podgorice, koji je postavio rekord staze 1:52.554. S obzirom da je novi auto, ne samo auto nego prototip, do sad sam sve vozio kolo, ovaj prvi put vozim formulu ili prototip, jako sam zadovoljan. Jako sam zadovoljan vožnjom, međutim mislim da sam mogao i brže nego što je bio jučerašnji rekord koji sam postavio. Međutim, vremenski uslovi koji su bili dosta šareni, da nas pale i kiša, pa stala, pa je opet padala, nisam mogao da se opustim, da spustim svoje jučerašnje vrijeme, ali sve u svemu zadovoljan sam. Drugo mjesto novogodišnje brdskoj trci Podi 2021 pripalo je Filipu Petkoviću iz Automoto sportskog kluba Kotor, dok je treći bio Aldin Ćorović iz Automoto sportskog kluba Podi. Jedina dama na stazi na ovogodišnjoj prvoj brdskoj trci za šampiona Crne Gore bila je Anđela Knežević. Izuzetno sam zadovoljna, mnogo sam brža nego što sam bila ranije. Naravno, to je posljedica od mnogo, mnogo treniranja sa Markom Adžićem. Bilo je uzbudljivo, ovako konstantno u nekoj neizvjesnosti, hoće li biti kiše, neće li biti kiše, ali sve u svemu ponovo puno adrenalina i zabave. Utiske sa trke na podima prenio nam je i predsjednik Crnogorskog auto i karting saveza Željko Banićević, koji je bio zadovoljan organizacijom prve ovogodišnje trke u kalendaru brdskog šampionata. Trka je protekla, mislim, jako dobro. Rezultati su postignuti na nivou, a organizator kao uvijek svaka čast koji ima moju podršku od početka, od kad su počeli organizovati trke, ovo su odradili odlično i ja bih svima čestitao na završenoj, uspješno završenoj trci. Brdski šampionac je sa poda seli u Kotor. 10. i 11. jul, to je trka koja je poznata za prvenstvo centralne evropske zone. Ujedno je trka koja će se bodovati za šampionat Hrvatske i otvoreno prvenstvo i naše prvenstvo, naravno. Tako da očekujemo veliki broj gledalaca, očekujemo da trka protekne kao što je to nekad bilo. Uprkos lošim vremenskim uslovima, trka na podima je bila odlično organizovana i prošla je bez većih incidenata. Pokrovitelj ovogodišnje brske trke Podi 2021 bila je opština Herceg Novi. Biciklističku trku Uspon na Orijen 2021 organizovali su članovi triatlon kluba Herceg Novi u saradnji sa Automotosportskim klubom Podi Herceg Novi.
Trka je održana u pauzi između dvije autotrke, a učestvovalo je 44 takmičara. Kod dama, Dunja Ivanovna iz Ereg iz Skopja ostvarila je najbolje vrijeme, 1.05.12, dok je domaća takmičarka Jelena Tomašević iz triatlon kluba Herceg Novi bila druga sa vremenom 1.06.07. Zadovoljna sam sa svojim rezultatom jer je opet to lični rekord. Završila sam za sat vremena i 7 minuta, što je eto, odličan rezultat i moj evo, najbolji do sada. Trka kao trka je uvijek naporna, ovdje je cijelo vrijeme uspon i to poprilično velik. Trka je 16 km. Ove godine je bila posebno zanimljiva zbog publike. Do sada nikad nismo imali ovoliko publike, tako da nam je onako i ona dala vjetar u leđa. I sve u svemu super, evo zajedno će biti proglašenje, nakon ovo iskustvo i zanimljivije dosta. Kod muškaraca treći je bio Momir Bulatović, član biciklističkog kluba Džada sa vremenom 48.18. Drugi bio Aleksandar Radunović, također iz biciklističkog kluba Džada, 48.16, dok je prvo vrijeme ostvario Goran Cerović, Giga, iz biciklističkog kluba Pljevlja, vrijeme 48 minuta 14 sekundi. Ovo je za mene više bio kao trening, trka, jer već naredne nedjelje idemo na maraton u Hrvatsku, međunarodni. Ova trka, nisam očekivao baš ovako dobru konkurenciju, do samog kraja je bilo neizvjesno, jer je bio u bijegu Momir Bulatović, prošlogodišnji pobjednik. Njega sam uhvatio na praktično kilometar do cilja gore i osprintao sam. I oborio sam rekord sada. Organizatori trke Uspon na Orjen bili su zadovoljni odzivom takmičara koji je organizacijom u saradnji sa automotosportskim klubom Podi. Bio je to kratak osvrt na dešavanja na sportskim terenima i sa tim smo zaokružili sve ono što smo planirali za današnje izdanje Novskog jutra. U ime ekipe koja je realizovala emisiju, a to su bili Ivana Vlaović, Petar Gregović, Goran Hinić, Đorđe Stanojlović i moja malenkost Slađana Raša, ja vam želim prijatan dan.